Tuča u Skupštini opštine Zeta između predsjednika odborničkog kluba DPS-a Dušana Radonjića i šefa kluba odbornika DMP-a Veska Rašovića, koja je završila sa povredama. Iz Koalicije za budućnost Zete saopštili su da su njihovi odbornici napadnuti, da su Rašoviću nanijete teške tjelesne povrede, krvni podlivi, hematomi i posjekotine u predjelu glave, a šefici kluba odbornika Nove srpske demokratije Anastasiji Damjanović polomljena su 2 prsta. Prema našim nezvaničnim saznanjima, Rašović je krenuo da pruži ruku Radonjiću, sa kojim je od ranije u sukobu, nakon čega je došlo do tuče, a Damjanovićka je povrijeđena kada je pokušala da ih razdvoji i izađe iz prostorije i zatraži pomoć. Za budućnost Zete tvrdi međutim da Radonjić ničim izazvan na početku sastanka je nasrnuo na Rašovića, dok je sjedio i zadao mu više udaraca u lice zatvorenom šakom, a zatim ga oborio na pod gdje je nastavio krvnički da ga udara. Iz policije su nam rekli da je Rašović prijavio Radonjića i da postupaju po prijavi. Iz vladajuće koalicije u Zeti očekuju pritvaranje Radonjića jer, kako zaključuju, ovakvim osobama nije mjesto u odborničkim klupama, ali ni na ulici.